Zasluge. Predaj zaboravu što brže svoje dobre trudove i zasluge. Sramota je da te pčela i mrav preteknu u tome. Smatraj, kao pčela i mrav, svaki novi trud kao prvi trud i svaku novu zaslugu kao prvu zaslugu. Isticanje svojih trudova i preprečavanje svojih zasluga donosi zao plod, zlu volju, razdor i svađu među ljudima. I najzad, neizbežno osjećanje nenagrađenosti i očajanja. Da li si ikada video očajnog mrava ili očajnu pčelu? Zaista, sramota je za čoveka da mrav i pčela bolje od njega ispunjavaju slavnu zapovest Hristovu. Kada završite sve što vam je zapoveđeno, govorite, mi smo zaludne sluge, jer učinismo što smo bili dužni činiti. Veliki otkrivači tajni stvorene prirode snebivali su se pred pohvalama ljudskim, jer su osjećali da se sva njihova zasluga sastojala u kucanju na vrata tajni, a da je vrata otključao onaj koji i drži ključeve svih tajni neba i zemlje. Zato, kada si uspešan, reci, Gospode, meni pripada samo trud, a tebi uspeh. Postupiš li drugačije, zanesem pohvalom, znaj da će nebo postupiti sa tobom isto kao što i zemlja postupa sa lopovom. Dva čoveka ne mogu nikada biti podjednako zaslužni za isto delo. Dva čoveka ne mogu nikada biti podjednako odgovorni za isti greh. Kada jedan učenik Božijeg zakona i jedan učitelj Božijeg zakona učine isto dobro delo, prvi je zaslužniji od drugog. A kada jedan učenik Božijeg zakona i jedan učitelj Božijeg zakona učine isti greh, drugi je odgovorniji od prvog. Misli za svaki dan u godini Svetog Vladike Nikolaja.